U cilju očuvanja uspomena na sve umrle borce sa područja grada Trebinja, ali i cijele Republike Srpske, osnovano je prvo udruženje porodica umrlih boraca Vojske Republike Srpske u našem gradu. Predsjednica udruženja Olga Rajković tim povodom istakla je šta je glavni razlog osnivanja kao i šta su ciljevi ovog udruženja. U Trebinju je osnovano prvo udruženje porodica umrlih boraca Vojske Republike Srpske, kako bi sačuvali uspomene na sve umrle borce sa područja ovog grada, ali i cijele Republike Srpske. Predsjednica udruženja Olga Rajković istakla je da je glavni razlog osnivanja taj što su umrli borci zaboravljeni. Dodala je da kada je osnovana boračka organizacija Republike Srpske, tada nije ni bilo umrlih, a sada 3 decenije od rata, taj broj je porastao i udruženje sada broji više od 2000 članova. Mi kao porodica umrlih boraca se osjećamo ostavljeno, izdato i mislimo da pripadamo boračkoj organizaciji. Smatramo da treba da se napravi sada ispravka, da je vrijeme od tog došlo, da se prije svega nikad ne zaborave umrli borci, jer oni su iznijeli čitav rat, oboljeli i umrli. Znači, za vrijeme rata 4 godine bili smo bez njih i gojili svoju djecu. Poslije tog su se razboljeli i umrli. Znači, stalno smo sami. Ovo je jako bolna tema za nas. Istina je da naša opština, prije 3-4 godine, išli smo da tražimo pomoć, da im skrenemo pažnju i da su nam pomogli i da su nas razumili, ali to je sve na lokalnom nivou. Mi želimo da to bude na nivou Republike Srpske, da uđemo u zakone boračke organizacije i u zakone Republike Srpske, da imamo prava, a to je da se njihove porodice budu i njihova djeca da ne budu ostavljeni na milost i nemilost, da imaju stipendije, da imaju prednost pri zapošljavanju, kada rješavaju stambene pitanja, oboljeli ljudi da imaju pravo na liječenje, da imaju prednosti, da na kraju krajeva da se materijalno te porodice pomažu. Zašto invalidi koji su u ratu postali imaju neke dodatke, a porodice umrlih boraca nemaju ništa. Na kraju, vrlo nam je bitno, imamo za cilj, znači da se računa i na spomenik umrlim borcima, da se napravi u ovom gradu sa imenima tih koji su, znači sve što su imali dali, pa i gole živote. Rajkovićeva je naglasila da bi im puno značila pomoć Boračke organizacije Republike Srpske, lokalne zajednice koja im je već pružila podršku, ali i pomoć na nivou Republike Srpske.